Dobrodošli na drugo večer festivala Dispatch. Mi prvobitno nismo planirali uopšte da se obraćamo više posle otvaranja, ali sticajem okolnosti ćemo to morati da uradimo. Dakle, večeras sa nama švedski trio Tape i solo set jednog od njihovih članova Andreasa Berglinga. Dok Mark Weiser, koji je bio najavljen kao treći gost večeras, nažalost, nije sa nama, imao je problema na aerodromu u svom gradu, bio je uhapšen kao terorista, uopšte se ne mešali, ali nadam se da ćemo se vam pridružiti u petak u pogonu doma Lupine na nastupu Reke Centruma. Umjesto toga, večeras reč će završiti Bell Billiard Sound System svojim elektronskim DJ setom, a sada Andreas Berglinga. Thank you.
najmanje pola sata do 45 minuta. I ko sam molio da ko želi da uđe, uđe, a ko hoće da izađe, da izađe. Završi.
Thank you.
Thank you.